Kao što sam najavila prije našeg prethodnog uključenja, sada su nam se pridružili i članovi taekwondo kluba Ulcin na čelu sa njihovim trenerom, jednom od zaista najuspješnijih trenera u našem gradu, Fikret Dušku. Dobro jutro. Dobro jutro. Sa nama su tu i Amar Bakali, Arta Ismailaga i Amra Dušku. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Eto, konačno da malo govorimo, nismo davno imali prilike da vas ugostimo. Zapravo povod ovog vašeg gostovanja je Hercules Games 2019. koje su održane 2. novembra, tačnije protekle subote u Beogradu. Preko 400 takmičara, ako se ne varam, 41 klub. Iz vašeg kluba je učestvovalo 25, a 23 zapravo pokupilo medalje. I 3 trofeja, to moramo da kažem. Da. Kakvi su utisci nakon tog takmičenja, ako se ne varam da ste prvi put bili na ovim igrama? Jeste, ovo je prvi put što se organizuje ovaj Hercules Games. To je jako, konkurencija je bila za naše takmičare i nama ovo takmičenje nam služi za sticanje ove eksperijence, nove za buduće, da oni imaju bolji uviti za takmičenje, i također se pripremamo za evropsko prvenstvo, i onda zbog toga moramo malo da obiđemo i ovaj turnire što su u regionu, da bi što više dobili ta iskustva. Kada kažete to da dobijete iskustva, izvinite što se vas prekidam, da li to znači da su na ovim igrama koje su sada bile, uglavnom bili takmičari koji su imali manje iskustva, pretpostavljam zato što su i pioniri u pitanju, ili? Znači, ovo je takmičenje koje za nas je dosta značajno, zato što svaki takmičar da dođe do medalje, znači, bila je jaka konkurencija i trebalo je možda 1 do 2 borbe da se dobije da bi stiglo do medalje, i onda još polufinale i finale. Znači, to nama najviše treba, da naši takmičari da imaju tu pobjedu. Za mene je najveći uspjeh ne samo ta medalja prvo, drugo mjesto, nego za mene je taj uspjeh zato što moji takmičari su imali preko 17 dobijenih borba. I to je za mene, znači, dobar uspjeh, zato što ja hoću da vidim da takmičar kako da zna onda da pobjedi borbu, a ne samo, na primjer, da ide na jedno takmičenje i da stoji na onu grupu gdje su manje, i onda jako gubiš, možda imaš jednu medalju. Takmičenje je bilo dobro organizovano, jako konkurencija, 7 država. Znači, mi smo imali oko 17 dobijenih borbe, to je dobro za nas. Onda jeste ta kategorija pionira i kadete što mi imamo sad. To je jedna od najboljih timova što sad imamo. I u kategoriju forme smo bili ubjedljivi, dobili smo prvo mjesto kao tim. A što se tiče pionira, dobili smo 3. mjesto, to sam pokazuje kako je to takmičenje bilo. I na kadeti smo dobili prvo mjesto ekipno. Dakle, možemo da kažemo da ste zaista jedan najuspješniji sportski klub iz našeg grada, a najuspješniji taekwondo klub u Crnoj Gori, ja sam sigurno ubijeđena u to. Ajde da malo pričamo sa vašim takmičarima, nećete nam zamjeriti, da malo čujemo njihovo iskustvo. Amra, ti si ovdje od njih, pretpostavljam, najstarija. Da. Takmičiš se u kategoriji kadete, ali tako? Da. Kako ti je bilo u Beogradu? Dobro, vrlo dobro. Ti si osvojila zlato ekipno i srebro pojedinačno, ali tako? Da. I kako je bilo pojedinačno prvo, kako si ti prošla, jesi li dobila neku borbu, pretpostavljam? Ne. Uh-huh. Samo u formama. Uh-huh. Samo u formama. Da. I kako je bilo koliko ste se dugo pripremali konkretno za ovo takmičenje? Je li bilo naporno? Malo i daleki put opet? Da. Bilo vam je, znači, interesantno. Da. Arta, kako je tebi bilo? I nisam te pitala zapravo koliko dugo treniraš. Ja treniram već 4 godine. Uh-huh. Na Beogradu bilo mi je super zato što sam i zabavljala, uh-huh, i pripremila sam isto. Imala sam 2 borbe koje sam osvojila prvo mjesto. Nije bilo baš teško. Imala sam i formu isto koju sam imala, i bili smo 6 takmičare i tamo sam bila prva. Ti si dakle bila zlatna ekipno i pojedinačno, ali tako? Ne, pojedinačno. Aha, pojedinačno. U formama i u borbama. Pretpostavljam da ti je... Arta je konkurisala, uh-huh, u 2 discipline. Uh-huh, uh-huh. I vjerujem da si zaista zadovoljna. Pretpostavljam, nema kud bolje, što bi se reklo. Sa nama je jedan dječak, Amar Bakali. Amare, kako si ti prošao? Dobro, dobro, vrlo dobro. Kako ti je bilo u Beogradu sa tvojim drugarima iz kluba?
Dobro, dobio sam drugo mesto. Dvije borbe. Nema kud bolje, jel? Da. Kad dobiješ najbolje, ja mislim da je ipak... Bili ste u McDonald's. Da. I onda su posle onako istrošili sve kalorije na te dane. Da. Jeste. Trebali smo. Takmičenje je trajalo samo jedan dan, da, to je dakle bila subota. Tako, po običaju, znači takmičenje traje jedan dan, turniri, ovakvi internacionalni turniri. Jedino znači G1 ovini zvanični turniri ili prvenstva neka, na primjer, evropska, to su po 3-4, zavisi... zavisi od konkurencije, ali ovako što se internacionalni turnira tiče, znači to traje jedan dan. Generalno mi se čini da crnogorski tekvondisti ostvaraju, naravno uključujući vas u to, obzirom na broj stanovnika, da zaista imaju fantastične sportiste. Ima, postoji još 2-3 kluba koji su jako dobri. U kategorijama seniora, znači za sad imamo klub Taekwondo Montenegro Stars, kategorije juniora, tu su malo budućnost i Taekwondo klub ESA. Što se kategorije kadeta i pionire tiče, to sam ja kao Taekwondo klub Ulcin. Znači evo sad je bio evropsko prvenstvo, ekstra evropsko prvenstvo u Bari, u Italiju, gdje je učestvovala takmičarka iz Crne Gore Teo Mitrović iz Taekwondo kluba Montenegro Stars. Završeno je evropsko prvenstvo za seniore, sad nas očekuje evropsko prvenstvo za pionire. Prije mjesec dana bilo je u Španiji bilo prvenstvo Evrope za kadete i juniore i sad nam je preostalo zadnje takmičenje evropskih prvenstva koji su pioniri, a sad za sad klub koji je najbolji ekipu od pionira i kadeta, to je naš klub Taekwondo klub Ulcin, koje ćemo probati da učestvujemo sa 6 takmičarima u Stuttgartu 6. i 7. decembra i ne mogu sad ništa da obećam, ne mogu, to je veliko, jako takmičenje, jak karakter, ali eto... Naravno, trebaju velika financijska sredstva. Treba nam i financijska sredstva, ali sad ne mogu da kažem i za neki rezultat, ali eto, nade su tu. Uvijek ste nam zaista osvjetlali obraze gdje god da ste pošli i vjerujem da će to biti svakako i u narednom takmičenju. To je upravo bilo što sam htjela da vas pitam, jeste koliko planirate učesnika da pošaljete u Stuttgart, ali vi ste već kazali da to otprilike jeste, neka brojka od 6 do 7, 6. Ne, 6, već je to, jer mi smo morali to prijavu da završimo prije mjesec dana, jer tako ide, moramo da pratimo taj red. Znači, mi ćemo da učestvujemo sa 6 takmičarima. Još uvek traje ta online prijava, možemo, ali eto, sad za sad mi smo se spremili za 6 takmičara, ja kao trener 7. Bit ćemo, znači, i borbe i forme, 5 takmičara su u borbe i 2 takmičara učestvuju na forme. Mi smo se spremili za ovo takmičenje od mjeseca juna, pravo da vam kažem. Znači, ovu ekipu što imamo, kao što znamo sad za sad, Bledar Kasmi, Arta Ismaljaga, Sara Kraja, Enes Dušku, to su tih 5 takmičari koji će da učestvuju u borbama. Onda imamo Sara, ova Arta će da učestvuje i borba i forme. Imamo i Saru Drviši koja će da učestvuje u formama. Također i Enes Dušku u paru sa Artom. I tu ćemo da probamo da konkurisujemo da bi stigli do evropske medalje, koje nam bi bilo stvarno jako značajno za naš klub i za naš grad i za našu državu. Ja zaista vjerujem da ćete uspjeti u tome. Jer mi idemo tamo kao reprezentacija, znači normalno ne idemo kao klub, mi učestvujemo tamo kao reprezentacija Crne Gore. I eto, očekujemo sve najbolje. Mi svakako očekujemo, uvijek smo tu da vas ispratimo i da vas dočekamo. Hvala. Uvijek vas ispratimo sa najboljom nadom i tako na kraju ispadne da zaista ispunite sva vaša očekivanja. Rekli ste mi prije nego što smo počeli naš razgovor da već onog tamo vikenda, tačnije oko 16. novembra, bi trebalo da odete, Bože zdravlja, za Bosnu i Hercegovinu, ako se ne varam. O kom je turniru ili takmičenju pitanje? Turnir je Olympic Open i Lidža Open, znači to je jak turnir, eto, mislim da se organizuje 5. put za redom, 5. godina. Znači, naš kalendar je stvarno svaki vikend imamo neko takmičenje neđe, ali eto, sad ovaj vikend smo malo relaks i onda sljedeći vikend imamo 2 turnira, Sarajevo i Beograd opet. Ne znam da li ćemo u obje da konkurišemo, ali eto, u Sarajevo ćemo možda malo bliže i zbog financije i zbog sve. Onda nas očekuje 20
3. znači isto narednog vikenda nam očekuje Tirana Trophy. Uh-huh. I onda imamo i Kup Crne Gore, a 6. i 7. decembra imamo Evropsko prvenstvo. Znači ova dva turnira moramo da pratimo kao probni turniri, da vidimo šta nam još gdje treba da se poradi. Treba da se vidi šta još malo sa ovim takmičarima, da vidimo šta fali njima još tu i da idemo ono na Evropsko prvenstvo ono baš kompletno što se kaže da bi stiglo do tu medalje. Ako se ne varam, na ovo takmičenje Iliđa i u Tirane, svakako Tirana jeste. Trophy, ste zaista redovni učesnici i uvijek ste osvajali najsjajnije odličje. Jeste, bili smo uredni i prošle godine i ove godine, moramo to da pratimo i zbog prijateljstva i zbog kluba, saradnja među klubovima i zbog nas, zbog iskustva za ovu omladinu. Evo, nije na odmet da pročitamo pored njih troje koje sve ostale, to pošto je naš studio mali, da primi zaista 23 takmičara koji su osvojili zlata, koji su osvojili medalje. Dakle, u disciplinna forma medaljama su se okitili zlatom Medina Kanačević, Sumeja Biša, Arta Ismailaga, Amel Nuti, Vesa Derviši, Dion Mustafa, Hana Tivari, srebro Amra Dušku. Ekipno, zlato Amra, Vesa Derviši, Hana Tivari, disciplina borbe, ako se ne varam, Enes Dušku, Albion Hikaj, Amar Bakali, Sara Kraja, Arta Ismailaga, srebro, Mervana Mučaj, Merisa Malokraja, Enis Kurti i bronza, Haku Švici, Ardit Derviši, Amela Nuti i Harun Derviši. Zaista, za jedan mali grad, ja mislim da je ovo itekako dovoljno medalja, pa ne samo za jedan mjesec, već i za cijelu godinu, što se kaže. Treneru, hvala vam puno što ste bili ovog jutra sa nama i želim vam puno uspjeha i u Sarajevu, i u Tirani, i svakako u Stuttgartu, i ne sumnjam da ćemo imati prilike da vas ugostimo. Hvala najljepše. Eto, bili su to članovi Taekwondo kluba Ulcin, koji su učestvovali na Hercules Games u Beogradu, koji je održan proteklog vikenda, i gdje je ovaj klub ponio kući 23 medalje.